Proleće u februaru, zima u martu, leto u aprilu. Netipični vremenski uslovi utiču na zdravlje. Povećan je broj poziva hitnoj pomoći i broj kućnih poseta ekipa ove službe. Oko 30 kućnih poseta za 24 časa, što je za 50 pa i više posto veći nego uobičajno za ovo doba godine kada su normalni vremenski uslovi. Najčešće se javljaju hronični srčani bolesnici koji ne mogu da regulišu krvni pritisak. Poslednjih nekoliko dana, opet kaže naročito u večernjim časovima i pored sve uzete terapije koja im je propisana, s druge strane, tokom dana zbog visoke temperature često su kolapsna stanja, naročito kod starih sugrađana koji se baš najneadekvatnije, ne oblače adekvatno u stvari u skladu sa vremenskim prilikama, oni više sa kalendarskim. I onda ako izlaze u ovom periodu kada su velike vrućine, dolazi kod njih naprotiv, dolazi do pada krvnog pritiska i onda nam se javljaju padovi na javnim mestima. Vremenska klackalica nepovoljna je po zdravlje, u sve to neizbežno u ovo doba godine je i sezona alergija. Takve reakcije poput gušenja čest su uzrok zbog kog građani ovih dana traže hitnu pomoć. Za one koji imaju problema sa alergijama, najbolja prevencija je ustaljena terapija. Jednostavno terapija koju on hronično treba da uzima, ako ljudi nisu imali simptome do primjer u posljednjih nekoliko godina znaju da su skloni alergijama, potrebno je da uzmu neki od antihistaminika, to su oni lekovi za alergiju, i u onom trenutku kad krene da im curi nos, kad krene kijanje, kašljanje, nekad krene i svrab po koži, obavezno uzimanje antihistaminika. Ako ne mogu to da reše samo antihistaminicima, da se jave svom izabranom lekaru, odnosno u slučaju pojave oteženog disanja, kratkog daha, izrazite ospe po koži, da se jave i hitnoj pomoći. Hitna pomoć neophodna je i u slučaju simptoma alergijskih reakcija poput otežanog disanja posle ujeda stršljena ili drugih insekata. U aprilu sa 30 stepeni lekari savjetuju prevenciju koja važi tokom letnjih meseci. Hroničnim bolesnicima da bez preke potrebe ne borave napolju u najtoplijem delu dana i da redovno uzimaju propisanu terapiju.